Rukometašice Visočke Bosne u okviru 17. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za žene minulog su vikenda ugostile vršnjakinje iz Cazina. Bosna Krajina odigrale su 26:18, Travnik Bihać 25:43, Hadžići Grude Autoherc 30:27, 5 plus Vitez Iskra 25:19, Koseća Turbina 34:20, slobodne su bile djevojke Tuzlanskog jedinstva. Na liderskoj poziciji su djevojke iz Gruda sa 39 bodova. 36 su uknjižile rukometašice Hadžića. Bihać na trećem mjestu ima 35 bodova. Rukometašice Kosače iz Mostara na četvrtom mjestu imaju 28 uknjiženih bodova. Potom slijede tri ekipe sa po 22 boda. Tuzlansko jedinstvo, Visočka Bosna i Turbina na sedmom mjestu. Rukometne prve lige za žene Federacije Bosne i Hercegovine. 5 plus Vitez ima bod manje, dok naredna ekipa na devetom mjestu, Bugojanska Iskra, ima samo 9 bodova, 12 manje u odnosu na rukometašice iz Viteza. Predposljednji Travnik ima 6, a posljednja Krajina iz Cazina samo 3 uknjižena boda iz 15 odigranih susreta. Parovi 18. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za žene su Turbina Vitez, Iskra Bosna, Krajina Hadžići, Grude Travnik, Bihać Jedinstvo, a slobodne su mostarske djevojke Kosače.